Bez obzira na to što je Inđija pre svega industrijska opština, to ne ometa razvoj turizma i širenje turističke ponude novim sadržajima, rekao je novoizabrani vršilac dužnosti direktora turističke organizacije opštine Inđija Milan Bogojević. Kada bi se približili industriji, to bi bilo zaista veliki uspeh jedne turističke organizacije, znam da Inđija najprepoznatljiviji u Srbiji upravo po industriji, ali ima veliki kapacitet, ovo sam rekao, odnosno ima lep turizam. Ono što je bitno jeste taj položaj Inđije koji je između Beograda i Novog Sada, gde imamo 3 miliona ljudi, gde imamo 3 miliona potencijalnih turista koji ovdje dolazi. Normalno target je, bar onaj koji ja vidim, na porodice sa decom. To su jednodnevni izleti ili vikend izleti. Za opštinu Inđija, pored razvoja privrede, izuzetno je važan i razvoj turizma. Neophodno je animirati turiste da posete Inđiju i upoznaju se sa njenim lepotama, istakao je predsjednik opštine Inđija Vladimir Gak. Postoje prioriteti, do sada je bilo to malo drugačije rađeno, ali u narednom periodu očekujemo zaista ozbiljna pomak kada pričamo o turizmu i razvoju turizma u opštini Inđija. Promocija turističkih potencijala trebalo bi da bude zastupljenija, a turistička ponuda bogatija sa sadržajima za najmlađe, slažu se nadležni.